Imam Ahmed je zabilježio u svome musnedu od Ebu Horeira radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men eta kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima qal, faqad kafara bima unzila ala Muhammed." Ko dođe kod vračara, gatara, pa ga upita o nečemu i povjeruje u ono što je rekao, kaže, on je zanegirao ono što je objavljeno Muhammedu, sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je drugi hadis koji ima žešći kontekst od prvog. Jer ovdje se kaže da je on počinio šta? Nevjerstvo. Ko dođe kod gatara pa ga nešto upita, počinio je nevjerstvo. Zašto je počinio nevjerstvo? Uzvišeni Allah kaže: "Kul la ya'lamu man fi as-samawati wal-ardi al-ghaiba inna Allah." Reci, ne zna ko je na nebesima i ko je na zemlji gajb osim Allah. A gatari uglavnom govori o tome, o gajbu. Tako. I oni imaju, braće, oni imaju, znači, mogućnost, ponekad imaju mogućnost da kaže šta je, kako je, gdje je, da ga neko obavijesti, nešto što je za ljude gajb. Iako to u datom momentu ne mora znaš da je gajb. U mene se komšija jedan ugušio. Pa su otišli, jel, odmah, kod koga će nego kod, tako, gatarke, da vide šta je. Kaže, nemojte se, kaže, plaho puno zahmeti, kaže, da ga tražite, on je, kaže, mrtav. On se ugušio, kaže, on je sad izbačen, negdje je zakačio se, negdje, kakvo granje, šible. Tu je, naćete vi njega, ali, kaže, nemojte pokušati da ga spasite. I stvarno ga našli mrtva, tako, upravo tako kako je bilo. Oni mogu, znači, putem svoje vojske da nešto, jel tako, čovjek ne smije povjerovati njemu šta god da kaže. Jer je put i način ovog saznavanja vezan za kufr ili blizu kufra ili suradnja sa džinima i sa prljavim, znači sa prljavim radnjama. Pa ovdje se kaže da je počinio nevjerstvo zato što uzvišeni Allah kaže ne zna niko gajb, ti kažeš ne zna gajb niko osim Allaha i naše fate. O fata, Boga mi, ona kad progovori to svaki put pogodi. I onda si ti pripisao nešto čovjeku što je svojstveno samo Allahu. I zato biva to stvar koja čovjeka, znači, izvodi van vjeri. Pa ovdje imamo dva momenta. Imamo čovjeka koji dođe kod gatara, nešto ga upita i ovaj mu kaže i on ne povjeruje u to. Upita ga i tome se prima 40 dana namaz. Ako uz to pitanje povjeruje što je rekao, e onda je počinio nevjerstvo ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa je ovo stepenovanje u grijesima. Pa nije isto pitati. Eto da vidim sad samo šta će kazati. Kazao ništa, ja o tome ne vjerujem, ja o tome neću. Kažemo, namaz se ne prima. Dok se ga upitao, namaz se ne prima 40 dana. A ako povjeruješ, e onda je ovaj drugi stepen, da je čovjek time izišao van okvira čega? Van okvira islama.